Za naredne dane prognozirane su niske temperature koje će tokom noći i u jutarnjim časovima ići i ispod nule. Najavljen je i sneg u višim predelima, a neće biti iznenađenja ako ga bude i u samom Prijepolju. Zbog toga javno-komunalno preduzeće Lim će nastaviti sa centralnim grejanjem. Mi smo jutros napravili neki sastanak i odlučili smo da danas od utorka, znači posle podne i narednih dana, kad budu niže temperature, uključimo grejanje kako bi obezbedili topli radijatore našim korisnicima naših usluga dok su ovi hladni dani. Znači, sa zalihama energenata smo, da kažem, tanki i znači iskoristit ćemo sve zalihe koje budu potrebne da bi ovu nedelju bar izgurali do kraja. Radijatori će ostati hladni u stambenom bloku Opanak, gdje je zbog kvara na kotlu i grejna sezona završena ranije. Kotao na opanku je van funkcije i moramo ga do sledeće grejne sezone staviti u funkciju. Znači, on se ne može popraviti. Znači, više puta su na njemu vršene rekonstrukcije u toku, bar 20-30 puta u toku samo ove grejne sezone, tako da su maksimalni napori svi zaposlenih koji se bave tim poslom uloženi, međutim ne možemo ga osposobiti za upotrebu. Grejanja će biti dok ima energenata, a malo je verovatno da će se nabavljati nove količine, jer je ove godine već potrošeno znatno više nego što je planirano. Mi smo ove godine nabavili oko 732 tone mazuta i oko 527 tona uglja. Znači, s obzirom da je mazut ima najveće učešće u našoj potrošnji energenata, da je njegova cena od oktobra do marta meseca porasla 40%, tako da mi, što se tiče finansijske konstrukcije, ćemo sigurno biti u minusu što se tiče grejanja ove grejne sezone iz razloga što smo imali jednu od najžešćih zima u poslednjih 50 godina, a i što je cena mazuta bila, da kažem, previsoka u odnosu na neke ranije godine. Memi Šahović kaže da se nada da će trenutne zalihe potrajati do kraja sedmice i prolaska hladnog talasa. Rukovodilac radne jedinice proizvodnja i distribucija toplotne energije JKP Lim, Besim Hadžalić, nam je rekao kako je grejna sezona koja je trajala do 15. aprila produžena za jedan dan zbog Vaskrsa, a kako će se narednih dana grejanje aktivirati u jutarnjim i večernjim satima. Pružanje usluge centralnog grejanja regulisano je opštinskom odlukom i predviđa trajanje grejne sezone od 15. oktobra do 15. aprila. U slučaju kada van ovog perioda prosečna dnevna temperatura bude 3 dana uzastopno ispod 12 stepeni, grejanje se nastavlja ili počinje pre 15. oktobra, odnosno ne greje se ako je viša od 12 stepeni. Hadžalić nam je rekao da ovaj režim važi do 3. maja, nakon čega počinju remonti kotlarnica i nema grejanja bez obzira na eventualne niske temperature.